Ispred Nikšićkog doma zdravlja ovih dana slika kao i prošle jeseni. Građanima pozitivnim na koronavirus i onim sa drugim tegobama, osim čekanja u redovima, teško pada i to što dio terapije moraju da kupuju. U jeku novog talasa koronavirusa, Nikšićani su suočeni sa nestašicom glavnih lijekova koji služe za liječenje upale pluća. Terapiju već kupujem treći dan. Šta od terapije? Od terapija Longacef i antibiotik jedan, nebitno. Mogu da pročitam, imam nalog tu. Oni su rekli da te račune čuvamo, da će nastojati da se to sve refundira. 7 longocepa i 7 geromicina, upale mokretnih kanala. 3-1 nije bilo, pa se je kupio i onda se ih pitao tamo na injekciju, ono, za zadnju injekciju u četvrtak, da li da je kupujem, ne veli, dobit ćemo ih. Doći ja sam došao oko 10 sati ujutro, već su bilo prošlo. To što se lijekovi koji se daju ambulantno moraju kupovati, iz uprave Doma zdravlja objašnjavaju velikim prilivom pacijenata. Dnevno se kažu pregleda između 200 i 250 ljudi. Ipak tvrde da je problem privremenog karaktera. Vi sad kad biste ušli u injekciono odaljenje, vidjeli biste da oni imaju 600 naloga. To ne može izdržati ni veći sistem nego Nikšićki. Snalazimo se, pozajmljujemo, prezajmljujemo, Montefarm i Ministarstvo zdravlja su uključeni, tako da u suštini nije stalni nedostatak, ali se dešava da nema lijekova. Nema ni dovoljno antigenskih, odnosno brzih testova, zbog čega građani također negoduju. Bulatović kaže da je do toga dovela njihova zloupotreba proteklih mjeseci i da se trenutno rade samo po preporuci ljekara. Ne možemo više testirati po želji. Kod nabavke lakše terapije za koronavirus u državnim apotekama uglavnom nema problema. Trenutno se pojavi nestašica pojedinih antibiotika koja bude sporadična. Mi dobijamo 2 puta nedeljno lijekove, budu neke manje količine i uglavnom 80% pacijenata bude pokriveno sa tim antibioticima. Iz Ministarstva zdravlja u odgovoru za našu televiziju navode da je zbog epidemiološke situacije koja traje već duži vremenski period potrošnja određenih lijekova enormno uvećana, ali da ulažu maksimalne napore kada je u pitanju kontinuitet isporuka. Danas je izvršena isporuka 1170 ampula Lendacina i 600 ampula Urbazona. Sjutra očekujemo isporuke novih količina navedenih lijekova. Iz Doma zdravlja potvrđuju da im stiže pojačanje i građane mole za razumijevanje. Akutizacija je pojela sve ono što smo imali u zalihama, sad treba biti malo strpljiv.